Lider britanske laborističke stranke Keir Starmer nedavno je dao naznaku o mogućem preokretu u vezi sa korišćenjem dugodometnih raketa protiv Vladimira Putina. Ova izjava odjeknula je u političkim krugovima, posebno nakon što je premijer insistirao da zemlje NATO saveza treba da stave Kijev u najbolju moguću poziciju usled spekulacija da će oružje Storm Shadow biti odobreno za napade na Rusiju. Keir Starmer je nedavno se sastao sa američkim predsjednikom Joe Bidenom u Beloj kući kako bi razgovarali o ovom pitanju, a danas je diskutovao o istom sa italijanskom premijerkom Giorgio Meloni u Rimu. Prošle godine Velika Britanija je donirala krstareće rakete Storm Shadow u Ukrajini, ali su te rakete i dalje van granica Ukrajine, uprkos višestrukim zahtevima Vladimira Zelenskog. Na zajedničkoj konferenciji za novinare sa Meloni, Kir je odgovorio na Putinovu pretnju da bi dozvola za dugodometne udare značila da su zemlje NATO saveza, Sjedinjene države i evropske zemlje u ratu sa Rusijom. Starmer je istakao važnost početne pozicije da je ovo ilegalni rat koji je započela Rusija i da kao rezultat toga Ukrajina ima pravo na samoobranu. Premijerka Meloni je podržala iste stavove kao i Keir Starmer, ističući da je odgovornost pojedinačnih zemalja da odluče o dozvoli za korištenje dugodometnih raketa. Ona je naglasila da su ove odluke u skladu sa ustavom i pravnim okvirom svake zemlje. Unutar britanske političke scene postoji pritisak da se dozvoli Ukrajini da izvrši udare unutar Rusije sa raketama Storm Shadow, čak i bez saglasnosti SAD-a. A lider liberalno-demokratske stranke Sir Ed Davey također podržava pravo Kijeva da napadne mete u Rusiji.